Udruženje spasilaca na vodi Vojvodine započelo je obuku za 20 spasilaca na zatvorenom bazenu Spensa. Obuka traje do 28. aprila. Mi obuku organizujemo tradicionalno u aprilu mesecu, pre početka sezone na mnogim kupalištima, tako da mogu se prijaviti svi zainteresovani, bez obzira da li u pitanju muško ili žensko. Obuka počinje 17. aprila i traje do 28. aprila. Obuka traje nekih 10 radnih dana, znači oko 60 časova. Na obuci će se vršiti kondicioni treninzi kandidata, vršit će se obuka primjena spasilačke opreme i obuka za prvu pomoć. Uslovi za kandidate su srednja stručna sprema i zdravstvena sposobnost, ali mora postojati i ljubav prema sportu i želja da se pomaže ljudima, kažu iz udruženja. Za sad ima još mesta koje je zainteresovan, može i dalje da se prijavi. Mi u toku sezone organizujemo uvek više konkursa, ali preporučujemo ko je zainteresovan prvenstveno za profesionalni rad kao spasilac da se javi što pre, jer u ovo doba godine se angažuju spasioci na kupalištima, tako da onaj ko sad završi obuku ima prioritet u radu. Biće organizovan i drugi krug obuke u junu, a svakome ko završi obuku biće ponuđen posao, kaže Radivojević. Zainteresovani se mogu prijaviti na e-mail adresu strandspasioc@yahoo.com.